Cijenjeni gledalci radio televizije Novi Pazar, dobroveče, počinje centralna informativna emisija Dnevnik. Na samom početku Dnevnika da pogledamo najvažnije vijesti događaja dana. Visoka sandžačka delegacija završila zvaničnu posjetu Turskoj, gdje je u Istanbulu, u predsjedničkoj rezidenciji, upriličen sastanak na kojem je bilo riječi i o realizaciji zajedničkih projekata i budućoj saradnji. Pravosnažno osuđeni ratni zločinac Vojislav Šešelj iznio niz optužbi i kleveta na račun Rasima Ljajića. Iz SDPS-a odgovaraju da je napad na Ljajića orkestriran i da je plod koalicije Zukorlića i Šešelja. U narednih mjesec dana počeće izgradnja zgrade za izbjeglice u naselju Postenje. Odbojkaši Novog Pazara gostuju Radničkom iz Kragujevca u prvoj četvrtfinalnoj utakmici Kupa Srbije. U Novom Pazaru u srijedu sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. U renoviranom salonu, na starom mestu, sa novim proizvodnim asortimanom, nameštaj Tahirović učinit će vaš dom posebnim. Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. Ovako, smanjim račun za struju bar za pola. Zakačim se malo na jednu komšiju, malo na drugog, niko ništa ne osjeti. Ne razumem. Krađom električne energije kradete od svih nas. Pa šta sam uradio? Samo 3 godine se kačim. Krađa struje je krivično delo. Nelegalno priključenje na elektroenergetsku mrežu je opasno po život. Zato razmisli još jednom. Krađa struje može skupo da te košta. Visoka sandžačka delegacija završila je zvaničnu posjetu Turskoj, gdje su u Istanbulu, a na poziv predsjednika Republike Turske, Recep Tayyip Erdoğana, prisustvovali svečanosti otvaranja aerodroma kao i brojnim manifestacijama koje su organizovane povodom 29. oktobra Dana Republike. Za čelnike sandžačkih opština i Bošnjačkog nacionalnog vijeća u predsjedničkoj rezidenciji upriličen je i sastanak na kojem je bilo riječi o realizaciji zajedničkih projekata te budućoj saradnji. Predsjednik Republike Turske Recep Tayyip Erdoğan organizovao je prijem za delegaciju iz Sandžaka, koju su činili gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac, predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Sulejman Ugljanin, te predsjednici opština Sjenica i Tutin, Hazbo Mujović i Kenan Hot. Na sastanku koji je organizovan sinoć u predsjedničkoj rezidenciji razgovaralo se o realizaciji dogovorenih projekata, ali i o novim projektima. Predsjednik Turske zanimao se i za trenutnu situaciju u Sandžaku i zemlji, a posebno za atmosferu pred dolazeće izbore za Bošnjački nacionalni savjet. Ovom sastanku prethodila je svečanost obilježavanja Dana Turske i otvaranje najvećeg aerodroma u svijetu. Ceremoniji su na poziv predsjednika Erdoğana među više od 50 zvaničnika iz najmanje 18 zemalja prisustvovali i predstavnici sandžačkih gradova i opština, te Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Ovo je velika čast da prisustvujemo danas svečanom otvaranju najvećeg aerodroma na svijetu. Upravo veliko priznanje, ja kažem, za grad Novi Pazar, za Sandžak i za Srbiju, da jedni od znamo da je ovdje su prisutne svjetske delegacije i da smo mi ovdje uvaženi i prisustvujemo ovom istorijskom otvaranju najvećeg aerodroma na svijetu. Ovo je važno čitav svijet, a posebno za nas Bošnjake kao turske rođake, da imamo ovakav jedan najviši aerodrom na svijetu. Prema tome, ovaj ekonomski razvoj, mi smo došli da ovdje naučimo nešto. Kako da mi razvijemo svoj kraj. I ja, i gradonačelnik Pazara, i predsjednici opština Sjenica, Hazbo Mujović, i Kenan Hod, predsjednik Tutina. Svi smo došli ovdje na poziv predsjednika Erdoğana našeg zajedničkog prijatelja. Taj susret je da normalna, za nas normalna stvar, tražili smo susret, dobili smo i pored susreta pozvali smo da budemo na otvaranju. Svakako ćemo se susretiti. Po svemu ovom, osim otvaranja aerodroma, je apsolutna puna podrška
turske vlade, gospodina Tayyip Erdogana, lokalnim samoupravama i bošnjačkom nacionalnom vijeću, samim pozivom i ovako velikim uvažavanjem da smo u prvom redu i sastanku posle ovog ceremonijalnog otvaranja, puna podrška za sve ono što radimo u Sandžaku i za naš narod. Velika je stvar da se zahvalimo gospodinu Erdoganu za sve infrastrukturne projekte u Sandžaku. Kao što znate, jutros je potpisan taj ugovor o rekonstrukciji puta Novi Pazar Tutin. Turska će finansirati u Tutinu i rečna korita. Obraćam se svim prijateljima u regiji i svijetu. Dođite da zajedno gradimo mirnu, sigurnu i prosperitetnu budućnost. Novi aerodrom je blistavo lice naše zemlje i primjer u cijelom svijetu, rekao je predsjednik Republike Turske Recep Tayyip Erdoğan. Podsjećamo, naša medijska kuća Radio Televizija Novi Pazar prisustvovala je otvaranju novog istambulskog aerodroma, odakle smo u više navrata uživo izvještavali. Kompletna emisija na našem programu je sutra u 21:30. Delegacija Bošnjaka Sandžaka, predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Sulejman Ugljanin, gradonačelnik Novog Pazara Nihet Biševac i predsjednici opština Sjenica i Tutin Hasbo Mujović i Kenan Hot, kao što ste čuli, boravile u Republici Turskoj povodom proslave 29. oktobra Dana Republike, a na poziv predsjednika Republike Turske Recepa Tayyipa Erdoğana prisustvovali su ceremonije otvaranja aerodroma Istanbul, najvećeg aerodroma na svijetu. Zajednički cilj je razvoj Sandžaka, saopšteno nakon susreta. U okviru svečanosti delegacije iz Sandžaka se sastala i sa predsjednikom Republike Turske Recepom Tayyipom Erdoğanom i tom prilikom je iskazala zahvalnost za sve razvojne projekte koju je Republika Turska realizovala i koje je podržala u Sandžaku. Također, delegacija je upoznala predsjednika sa aktuelnom političkom situacijom u Sandžaku. O izazovima vezanim za raspisane izbore za Bošnjačko nacionalno vijeće posebnu pažnju su iskazali građani Republike Turske, porijeklom iz Sandžaka i brojni novinari. Delegacija Bošnjaka Sandžaka je u obraćanju medijima obavestila javnost da je Republička izborna komisija u Novom Pazaru, Sjenici i Tutinu protivno zakonu imenovala organe za sprovođenje izbora za Bošnjačko nacionalno vijeće, favorizujući jednu izbornu listu. Činjenica je da je ova nezakonita odluka Republičke izborne komisije donešena samo u sandžačkim opštinama, očigledno ima za cilj da izazove sukobe među Bošnjacima i ugrozi izborni proces za Bošnjačko nacionalno vijeće, na što je uložen prigovor i pokrenuti postupci, kaže se između ostalog, u saopštenju Bošnjačkog nacionalnog vijeća. I dok su u Turskoj boravili najviši predstavnici Bošnjaka, u Srbiji su nastavljeni napadi novonastale koalicije izrođene iz ljubavi Šešelja i Zukorlića, koji je nakon što mu je izostao poziv iz Turske, sinoć gostovao na Happy televiziji sa pravosnažno osuđenim ratnim zločincem Vojislavom Šešeljem. A jesi ti mislio u 90. godina da je Vojislav Šešelj najobičniji četnički koljač, da je protivnik muslimanskog naroda, da... Pa dobro, nemam ja razloga da tako mislim. Nakon jučerašnje emisije, samo nekoliko dana pošto je Zukorlić napao Sulejmana Ugljanina da radi za državnu bezbednost, da je muslimanima prodavao kalašnjikove, a onda ih prijavljivao bezbednjacima, njegov novi koalicijani partner, osuđeni je ratni zločinac Vojislav Šešelj, je po istom principu na današnjoj sednici Republičkog parlamenta izneo niz teških kvalifikacija i uvreda na račun potpredsjednika vlade i ministra Rasima Ljajića. Rasim Ljajić je vođa jednog od narkokartela na području Srbije. Šta je bilo? Šta hoćeš ti? Zbog ovakvog skandaloznog Šešeljevog govora, poslanici SDPS-a napustili su zasedanje parlamenta, a šef poslaničke grupe SDPS-a Milorad Mijatović kazao je da je Šešeljev napad na Ljajića orkestriran. Svim građanima Srbije, a posebno građanima u Sandžaku, je sasvim jasno da je ovaj napad instruiran i orkestriran da se pomogne jednom političkom gubitniku, a to je muftiji Muameru Zukorliću, čovjeku koji gubi izbore u Sandžaku i koji će izgubiti i ovog puta za nacionalne savete. Mijatović je rekao i da oni na sednici parlamenta neće učestvovati, ali da će davati kvorum za glasanje. Dobro je što su 5 dana pre izbora građani Sandžaka u prilici da na djelu vide kako funkcioniše koalicija lažnog vojvode i lažnog muftije, kazao je potpredsjednik vlade i ministar Rasim Ljajić, komentarišući ono što se danas dogodilo u Skupštini.
Ovo je jedna od onih situacija koje liče na priču o psu i čoveku, jer kada pas ujede čoveka, vi ne možete da mu odgovorite tako što ćete ga ujesti, istakao je Ljajić u izjavi za Tanjug, reagujući na ono što se dogodilo u Skupštini. Apsurdno je da pravosnažno osuđeni ratni zločinac optužuje mene, koji za svoje 54 godine života nemam čak ni prijavu za saobraćajni prekršaj, ističe Ljajić. On je pozvao ministra Stefanovića i sve službe javne i tajne, civilne i vojne, da slobodno iznesu sve podatke koje imaju o njemu, koliko je, kaže, uradio bilo šta protivzakonito, a kamoli ono zašto ga optužuje dvojac Zukorlić-Šešelj. Ako bilo šta pronađu što ukazuje na najmanju kriminalnu delatnost, ni jednog sekunda ne da neću sedeti na mestu ministra, nego se neću baviti ni jednim javnim poslom, poručuje Ljajić i dodaje. Do sada nisam uopšte reagovao na optužbe koje su dolazile od strane Zukorlića, jer sam ih smatrao besmislenim. A pošto se sad na to nadovezao i njegov partner Šešelj, i to u parlamentu, moj opstanak u vladi gubi svaki smisao, ukoliko se ne dokaže ko je lažov, Šešelj i Zukorlić ili ja. Posebno ističe Ljajić što se radi o lako proverljivim stvarima. Zato ovo mora da dobije svoj epilog, jer bih u protivnom morao da se valjam u blatu sa Šešeljem i Zukorlićem i da se branim od njihovih izmišljenih optužbi, smatra Ljajić. A šta tek reći za drugu optužbu, kada se Šešelj pravi da ne zna da sam medicinski fakultet završio još za vreme SFRJ i da je tada medicinski fakultet trajao 5, a ne 6 godina, kako on tvrdi, da nije bilo nikakvih privatnih fakulteta, a posebno ne medicinskih. Napominjem i to da nisam pao ni jedan ispit tokom celih studija, navodi ministar Ljajić. Očigledno da je na delu čvrst savez osuđenog ratnog zločinca Šešelja i osvedočenog kriminalca Zukorlića, koji bi trebalo da pomogne Zukorliću pred nedeljne izbore za Bošnjački nacionalni savet. Čak ni čitava mašinerija obskurnih likova, koja je upregnuta da pogura Zukorlića od Šešelja preko Marića do Sandulovića, neće ga spasiti od debakla na izborima, uveren je Ljajić. On zaključuje da je dobro što su 5 dana pre izbora građani Sandžaka u prilici da na delu vide kako funkcioniše, kako navodi, koalicija lažnog vojvode i lažnog muftije. Potpredsjednik Sandžačke demokratske partije Husein Memić rekao je na konferenciji za novinare da Šešelj pokušava Zukorliću da pomogne u kampanji za izbore za Bošnjačko nacionalno vijeće, tako što napada sve njegove protivnike, i to, kako je rekao Memić, dokazuje današnji ispad u Skupštini Srbije, a nakon jučerašnjeg druženja Šešelja i Zukorlića. Dvojac Zukorlić, Šešelj su definitivno dotakli dno dna. I mi koji smo mislili da Zukorlića dobro poznajemo, smo ostali iznenađeni do koje mere taj čovjek je spreman da potone, i ja naprosto nemam riječi da prenesem šok i gađenje svih naših sugrađana koji su imali prilike da gledaju onaj performans juče na Happy televiziji i danas u Skupštini Srbije. Potpuno je jasan današnji Šešeljev ispad u Skupštini Srbije. Nakon jučerašnjeg druženja sa Muamerom, on pokušava da mu pomogne u kampanji za BNV tako što napada sve njegove protivnike. Muamer jeste ograničen, u Sandžaku ne postoji stranka, organizacija ili grupa koja ga podržava, ali bez obzira, to nije opravdanje da uzima jednokratnog zločinca za saveznika. Vidimo da četnički vojvoda i osuđeni ratni zločinac danas napada Rasima Ljajića. Juče je Vjerica Radeta napadala majku Srebrnice. Pa zar ti ljudi da nam određuju ko će biti u BNV, ko je dobar Bošnjak, a ko ne? Ti isti ljudi koji su 90-ih prebijali narod po Sandžaku, danas čuvaju, podržavaju i vole Muamera. A Bošnjake optužuju da su sami krivi što su dobijali batine. Mi to ne možemo dozvoliti. Ako je postojao neko koji je imao dilemu, danas više ni jedan Bošnjak ne smije da se dvoumi. Bošnjaci Muameru Zukorliću ne smiju dozvoliti da uđe u BNV. Njegov ulazak u Bošnjačko nacionalno vijeće znači ulazak Šešelja i svih onih koji su njemu slični. Pozivamo sve Bošnjake da izađu na izbore i ne dozvole da u Bošnjačko nacionalno vijeće uđe satelit ratnog zločinca i četničkog vojvode. Mandat koji još uvijek ima Šešelj očito je samo potreban da bi on vređao one koji drugačije misle
ili govore od njega. I Skupština je opet postala prostor u kojem Šešelj neprikosnoveno vlada, služeći se najprljavijim neistinama, nadajući se tako nečijoj milostinji. Oni koji su odbili da oduzmu poslanički mandat Šešelju posle presude Haškog suda, nose isto tako odgovornost zbog ovih njegovih postupaka, jer je ovo po ko zna koji put da se Vojislav Šešelj služi rečnikom koji je nedostojan i van svake pristojnosti, smatraju u liberalno-demokratskoj partiji. Kandidati sa liste Vakat je profesor dr. Said Kačapor izrazili su bojazan da Rejs ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović svojim dolaskom u Novi Pazar ne bude zloupotrebljen u svjetlu predstojećih izbora. Oni su na konferenciji u Bošnjačkoj zajednici kulture Preporod u Sarajevu apelovali na njega da se sačuva od zloupotreba bilo koje liste. Komentarišući dolazak Rejsul Uleme Husein Efendije Kavazović u Novi Pazar, predsjednik Bošnjačke zajednice kulture Preporod u Bosni i Hercegovini, profesor dr. Senadin Lavić, koji je u Sarajevu ugostio predstavnice liste Vakat je, kazao je da u trenutku predizborne kampanje treba da se sačuva o zloupotrebe bilo koje liste. Ja znam, mi poštujemo i volimo našeg Rejsul Ulemu i on je tamo dobro došao među Bošnjake u bilo koju listu, ali dobro bi bilo biti oprezan radi institucija Rejsul Uleme i radi jedinstva unutar islamske zajednice. Kavazovićev dolazak komentarisao je nosilac liste profesor dr. Said Kačapor. S obzirom da ga smatramo svojim, ukoliko dolazi neka posjeti sve četiri liste ili nijednu, a moj bi savjet bio nijednu u ovom trenutku, pa kada se završe izbori bujrum i mi kod njega i on kod nas. I kandidat na listi, docent dr. Ipat Ređović, apelovao je na konferenciji u Preporodu da Rejs Kavazović, kako je rekao, ne bude zloupotrebljen. Tako da apelujem da Rejs Kavazović ne bude zloupotrebljen kada znamo da tu listu podržava direktno Beograd, kada nosilac te liste se javno hvali i govori da ima podršku Srba, da se Srbi upisuju u poseban birački spisak, tako da mislim da će se iznaći dovoljno mudrosti od strane Rijaseta da se ili ograniči ta njegova posjeta, eventualno, samo na aktivnosti mešihata islamske zajednice i da se nikako ne shvati u bošnjačkom korpusu u Republici Srbiji kao davanje podrške jednoj listi. Kandidat na listi Vakat je Elvire Mimbegović izrazio bojazan da će Rejs Kavazović biti uvučen u kampanju, te da je poziv na proslavu godišnjice osnivanja sandžačkog mešihata samo izgovor. Ili je to podrška osobi koja pored, koja u Sandžaku od Bošnjaka nema nikoga za partnera, govorim o listi koju on predvodi, znači listi Matica Bošnjaka, muftija Zukorlić, gde se lažno predstavlja što je krivično delo. Pa neka proceni sam Rejs, da li je na stranu muftije koji je ostao sam protiv ostalog naroda, gde su sve političke partije, sve nevladine organizacije i druge institucije koje okupljaju Bošnjake stale protiv njega, a na drugoj strani je on, režim iz Beograda, a mi ne bismo želili da treći bude na toj listi Rejs Kavazović. Predsjednik Bošnjačke zajednice kulture Preporod u Bosni i Hercegovini, profesor dr. Senadin Lavić, na kraju je zaključio da lista Vakat je ima program koji obećava ozbiljan, kvalitetan i stručan rad, te da predstavlja najbolji izbor za Bošnjake Sandžaka. Lista Samoopredjeljenja održala je završne predizborne skupove u Prijepolju i Priboju. Glasanjem za Samoopredjeljenje Bošnjaci glasaju za veću zastupljenost u državnim institucijama, bošnjačko jedinstvo, mir, stabilnost u Sandžaku. Poručeno je između ostalog sa ovih skupova. Kandidati Mirhan Zlatanić i Edita Hasanagić su na skupu u Priboju pozvali Bošnjake da glasaju za listu Samoopredjeljenje, jer kako je rečeno, ona nudi rješenje za sve probleme sa kojima se Bošnjaci sreću. Hajro Bećirović, predsjednik Pribojskog ogranka SDA Sandžaka i kandidat sa liste, je istakao da Bošnjaci u Priboju nisu zastupljeni u državnim institucijama u onom procentu koliko ih živi u Priboju, te da je to pravo zagarantovano Ustavom i zakonima države Srbije i da lista Samoopredjeljenje neće odustati od tog prava.
Kandidati Eldin Jejna i Merisa Nuković iz Prijepolja su u svojim obraćanjima naglasili autohtonost bošnjačkog naroda u Sandžaku te značaj Bošnjačkog nacionalnog vijeća za očuvanje identiteta te za uvođenje nastave na bosanskom jeziku u Prijepolju. Jedan od kandidata na listi Samoopredjeljenje Edip Kajević je u svom obraćanju istakao da su Bošnjaci narod koji ima svoju prošlost te da žele da imaju i svoju budućnost na prostorima Sandžaka. Na skupu u Prijepolju je naročito osuđen prostakluk, divljaštvo i drskost u izbornom procesu koji, kako je rečeno, propagira Muamer Zukorlić i njegova lista. Generalni sekretar SDA Sandžaka i kandidat sa liste, Ahmedin Škrijelj, poručio je da samo lista Samoopredjeljenje predstavlja rješenje i odgovor na ključne statusne probleme sa kojima se sreću Bošnjaci u Sandžaku. Kandidat Samoopredjeljenja Muhedin Fijuljanin je Pribojcima i Prijepoljcima poručio da Bošnjaci glasanjem za ovu listu glasaju za sebe, za Sandžak, za bošnjačko jedinstvo te za mir i stabilnost u Sandžaku. Kandidat Esad Džuđo poručio je da su kandidati i kandidatkinje sa liste Samoopredjeljenje nasljednici političke filozofije prvog predsjednika Nezavisne Bosne i Hercegovine Rahmetli Alije Izetbegovića, te da Bošnjaci imaju hiljadugodišnju pisanu historiju i kulturu bosanskog jezika i da to pokušavaju da zaštite na jedan evropski i standardizovan način. Završni predizborni skup liste održat će se 1. novembra 2018. godine sa početkom u 18 sati u Novopazarskoj hali Pendik. Gost dnevnika televizije Novi Pazar je nosilac liste Vakat je profesor dr. Said Kačapor. Profesore, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. 4 dana ostalo je otprilike još do održavanja izbora. U nedjelju su izbori. Vaša lista bila jako aktivna tokom ove kampanje, obišli ste mnoga mjesta. Ajde da kratko prokomentarišemo kako ste vi vidjeli kampanju vaše liste, ali i ostalih učesnika u ovom izbornom procesu. Mi smo vodili kampanju, čini mi se nenapadno. Čini mi se da smo vodili kampanju na nov način, baš onako kako smo to i htjeli, baš onako kako smo to i opisali u svojoj platformi i kako smo postavili u načelima naše programske orijentacije. Naša je kampanja, što se nas tiče iz našeg ugla gledano, protekla dobro. Mi smo u svakom mjestu bili dobro primljeni, mi smo sa ljudima razgovarali otvoreno i mi smo se bavili baš onim čime smo mislili da treba da se bavi, predstavljanjem programa. Program je bio ciljna naša aktivnost. Mi nismo asfaltirali, nismo kopali, nismo ništa. Ljudi su nas tako i doživljavali, jer ovu listu čine intelektualci, ljudi koji misle da na nov način pristupe radu Bošnjačkog nacionalnog vijeća u Srbiji. Svi oni koji su propustili priliku da čuju ono što nudi vaša lista imaju ponovnu priliku u završni skup u Novom Pazaru u srijedu od 18 časova u koncertnoj dvorani Kulturnog centra koji nosi naziv Vakat je da vratimo Bošnjacima ponos na identitet, tradiciju, kulturu i običaje. Ova krilatica je u stvari sama srž čitavog našeg programa. Mi se želimo baviti identitetom Bošnjaka, obrazovanjem Bošnjaka, kulturom Bošnjaka, jezikom i službenom upotrebom jezika i pisma. Mi sutra imamo završnu konvenciju, očekujemo jako veliki broj ljudi koji će doći. Mislimo da će koncertna dvorana biti pretjesna da primi sve one ljude koji će željno da nam dođu. Ja ih pozivam da u što je moguće većem broju dođu, ali ih još nešto molim, da nam pomognu da do kraja dovedemo izbornu kampanju dostojanstveno, mirno, bez uvreda, bez vrijeđanja bilo koga, onako kako to Bošnjacima kao jednom narodu koji je miroljubiv zapravo priliči. Više puta ponovili ste da vam je želja da izbori proteknu fer i u demokratskoj atmosferi. Vjerujete li da će tako zaista biti u nedjelju? Mi očekujemo da tako bude i željeli bismo da u nedjelju ljudi u svečanoj odeći kao u bajramskoj atmosferi izađu sa osmjesima na licu, da prilikom sretanja pripadnika drugih listi pozdravljaju se na način kako se Bošnjaci pozdravljaju, da im prizivaju mir, da im nazivaju selam i da svako po svom opredjeljenju ide na glasačka mjesta i očekuje šta će uraditi oni za koje su oni glasali. Šta vi očekujete, profesore?
Ja očekujem dobre rezultate, mi smo dobro radili, mi smo ponudili naš program je naišao na razumijevanje. O tome najrečitije govori to da su sve stranke koje nisu imale svoje kandidate u onom što ja zovem drugom poluvremenu, kada su shvatili kako mi vodimo kampanju, šta mi to nudimo u programu, one su prihvatile da javno iskažu nama podršku. Ja koristim ovu priliku, ako naravno vi dozvoljavate, da pozovem sve te predstavnike tih partija da nam dođu. Ja pozivam i druge ljude koji žele da nam dođu, da nam budu veoma dragi gosti, da nam pomognu da u jednoj divnoj atmosferi sutra u sali napravimo veliku svečanost. A onda, ako Bog da, u nedjelju da ponovimo još i veću svečanost i konačno 8. kada dođu definitivno rezultati, da u Sandžaku, u Srbiji, u svakom mjestu u kome žive Bošnjaci bude mala svečanost. To jest dan kada će se proglasiti Bošnjačko nacionalno vijeće kao najveći organ Bošnjaka koje će početi da radi na kvalitetno novi način. Još samo kratko, veliki broj zvanica, mnogi od njih će se obratiti. Koga očekujete na sutrašnjem skupu? Pa ja očekujem da će nam doći prije svega iz gradske, da tako kažem, vlasti. Očekujem u najmanju ruku da nam dođe gradonačelnik. Očekujem da nam gost bude čovjek koji je predvodnik najjače političke partije u Sandžaku, ali i jedne od najvećih u Srbiji, uvaženi gospodin Rasim Ljajić. Očekujemo da će nam doći Fevzija Murić, očekujemo da će nam doći Mirsa Đerlek, očekujemo predstavnika stranke LDP-a, gospodina Vučelja, očekujemo da će biti i nekih drugih naših gostiju. Ukoliko je tačna informacija da je Kavazović, veoma poštovani i uvaženi Rejs, došao, mi ga s pravom očekujemo da nam dođe, jer ga doživljavamo svojim. Ukoliko on ne želi da se miješa u rad političkih stranki, što sam i ja predložio kada sam gostovao u Sarajevu, mi ga opet salamimo i želimo da posle izbora se vidimo da nam i on dođe i mi njemu da dođemo. Profesore, hvala vam. Puno sreće na predstojećim izborima i vašoj listi. Hvala za izdvojeno vrijeme i što ste bili gost Dnevnika televizije Novi Pazar. Hvala vama, hvala vašoj kući. Vi ste vjerno nas pratili i ja se koristim ovom prilikom da vam se najiskrenije zahvalim i da vam obećam da vas mi, ukoliko budemo vodili Bošnjačko nacionalno vijeće, ni u jednom trenutku, kao i sve građane, nećemo razočarati. Hvala vam, profesore. Cijenjeni gledalci, gost Dnevnika televizije Novi Pazar bio je nosilac liste Vakat je profesor dr. Said Kačapor. Bošnjačko nacionalno vijeće je u saradnji sa Turskom razvojnom agencijom TIKA obezbijedilo kupovinu udžbenika i dodataka za prvi razred osnovnih škola. Delegacija vijeća obišla je pojedine osnovne škole i distribuirala dio udžbenika prvacima koji pohađaju nastavu na bosanskom jeziku. Prvaci koji pohađaju nastavu na bosanskom jeziku dobili su čitanku za prvi razred osnovne škole Svijet oko nas i udžbenike likovna i muzička kultura, dodatak za nastavu na bosanskom jeziku za prvi razred osnovne škole. Delegacija vijeća najprije je posjetila i obradovala mališane u osnovnoj školi Bratstvo. Akcija je bila najavljena i ranije, a distribucija udžbenika realizovana je sa malim zakašljenjem zbog, kako je rečeno, dopuna kod samog izdavača. Radi se o velikom broju učenika, a s obzirom da su to novi planovi i programi za prvi i za peti razred, tako da su i udžbenici morali da dožive neku svoju reformu i tako urađeni su, znači, po novim tim zahtevima. Eto, drago nam je da možemo da prvake obradujemo, jer je ovo posebna radost za njih. Pored onog, znači, početka i prvog dana ulaska u škole, ovo je jedan poseban svečani trenutak i radost kada oni dobijaju udžbenik iz kojih mogu da stiču, znači, nova znanja i da idu u jednom dobrom pravcu. Učiteljica u školi Bratstvo Azra Škrijelj kaže da se nastava odvija u kontinuitetu, ali da će novi udžbenici svakako unaprijediti nastavu.
Svaki udžbenik je dobrodošao, svaki dodatak pogotovo je došao koji je rađen na bosanskom jeziku, jer to je nešto što se tiče baš njih, što se tiče nastave nacionalnih manjina. Još nekolicina knjiga fali, ali nama nastava zaista nije kasnila ni sa čim. Mogli smo neki lijep kontinuitet da uhvatimo i da krenemo sa radom od samog početka. Akcija podjele udžbenika sprovedena je i u školi Avdo Međedović i Vuk Karadžić, ali će u narednom periodu biti obuhvaćene sve škole u kojima se izvodi nastava na bosanskom. U Bošnjačkom nacionalnom vijeću održano je takmičenje u ukazivanju poezije za učenike osnovnih i srednjih škola iz Sandžaka koji pohađaju nastavu na bosanskom jeziku. Učestvovalo je 50 učenika koji su na svoj način iznijeli stihove poznatih bošnjačkih pisaca i pjesnika i time pokazali ljubav prema pisanoj riječi i maternjem jeziku. Komisija u sastavu glumica Lemana Bećirović, nastavnik bosanskog jezika Dino Lotinac i književnica Elma Selimi donijeli su jednoglasnu odluku da prvo mjesto u kategoriji od 1. do 4. razreda osnovne škole osvoji Tarija Korać, osnovna škola 12. decembar iz Sjenice. Drugo mjesto zauzela je Anida Ziljkić iz osnovne škole Meša Selimović iz Ribarića, a treće mjesto pripalo je Halidu Isoviću iz osnovne škole Mur iz Novog Pazara. U kategoriji od 5. do 8. razreda žiri je odlučivao da prvo mjesto pripadne Merijemi Hadžović iz osnovne škole Svetozar Marković iz Sjenice. Drugo mjesto pripalo je Sejdu Fazliću iz osnovne škole Rifat Buržović Tršo iz Tutina, dok je treće mjesto pripalo Suhejli Muratović iz osnovne škole Stefan Nemanja iz Novog Pazara. Prvo mjesto u kategoriji srednjih škola pripalo je Sumeji Bačićanin iz ekonomsko-trgovinske škole iz Novog Pazara, drugo mjesto zauzela je Amina Nuhović iz Novopazarske gimnazije, a treće mjesto pripalo je Enesu Dupljaku iz gimnazije u Novom Pazaru. Bošnjačko nacionalno vijeće pripremilo je i nagrade i diplome za sve tri kategorije, gdje je nagrada za treće mjesto bio pametni sat, to jest uređaj koji popularno nazivamo smartwatch. Nagrada za drugo mjesto je uređaj tablet, dok je nagrada za prvo mjesto bila najsavremeniji tablet uređaj, kao i knjige koje su bile dodijeljene svim dobitnicima prema njihovom uzrastu. U narednih mjesec dana počeće izgradnja zgrade za izbjeglice u naselju Postenje. Najavio je to danas član gradskog vijeća Fevzija Murić nakon sastanka sa predstavnicima jedinice za upravljanje projektima iz Beograda, na kojem je izvršen prijem projektno-tehničke dokumentacije. Izgradnja zgrade za 20 izbjegličkih porodica u Novom Pazaru trebala bi početi u narednih mjesec dana. Gradskoj upravi danas je predata projektno-tehnička dokumentacija. Grad Novi Pazar je na svojoj evidenciji trenutno ima 20 porodica i mi smo konkurisali za zgradu sa 20 stanova. Grad Novi Pazar je obezbedio lokaciju, obezbedit će sve tehničke uslove, odnosno kačenje zgrade na infrastrukturu, voda, kanalizacija, struja i parterno rješenje oko zgrade. Slijedi početak radova, a Murić je ocijenio pozitivnim to što je za izvođača radova izabrana firma iz Novog Pazara. Konkurs za izvođače radova i za nadzorni organ raspisivala je jedinica za upravljanje projektima koju je formirala Vlada Republike Srbije i ono što je za nas korisno i pozitivno da je firma Elmir iz Novog Pazara dobila na ovom konkursu i da će ona izvoditi ove radove, tako da je tu izgrada i možemo u toku izgradnje da imamo jako dobru saradnju. Murić je podsjetio da se na stambeno rješavanje izbjeglica čekalo 27 godina, te da je riječ o velikom državnom projektu. Projekat je više od 550 miliona, znači Republika Srbija, Bosna i Hercegovina, Hrvatska i Crna Gora učestvuju u realizaciji ovog projekta. Dakle, izbjeglice koje ostaju u državama u kojima su odlučili treba da dobiju rješenje stambenih pitanja, a oni koji imaju mogućnost povratka u svoje matične države, oni će se vratiti. Zgrada će biti smještena u naselju Postenje na mjestu nekadašnjeg Doma kulture. Javno komunalno preduzeće Gradska čistoća Novi Pazar u kontinuitetu sprovodi razne aktivnosti na velikom broju lokacija kako bi grad bio ljepši i čistiji. Pored redovnih aktivnosti kao što su svakodnevno odnošenje smeća, uređenje grada i održavanje higijene koje se sprovodi bez problema, u planu je još i veliki broj projekata koji treba da uradi, najavlja direktor ovog preduzeća Emin Omerović.
Vreme nam ide na ruku i mi koristimo priliku da svaki lep dan iskoristimo za uređenje što većeg broja površina, odnosno da uredimo zelene površine i zasadimo nove sadnice gde je to potrebno, kazao je direktor javno-komunalnog preduzeća Čistoća Emin Omerović. On je rekao da su prošle nedelje već počeli sa zasađivanjem sadnica oko atletskog stadiona, a radi se i na oplemenjivanju dve površine u naselju Rasadnik, kao i uz rečni tok Jošanice, gde će se obnoviti stare osušene novim sadnicama. Omerović je najavio da će ove godine biti zasađeno novih 1000 sadnica i podsjetio da trenutno u gradu ima ukupno 4000 istih. Ono što je posebno interesantno za građane, radi se o površini kod muzeja, odnosno osnovnog suda. Ta površina će dobiti sasvim drugačiji izgled. Postojeća sadnica će biti premeštena, ona je tu je, živa ograda će biti uklonjena, radi se projekat da će biti ono popločano, mislim da će biti urađena kaldrma, to će projektant uraditi svoje, postavit će se klupe, umjesto tuja će se zasaditi listopadno drveće koje može da pruža hladovinu i ta površina će biti stavljena građanima na raspolaganje. Moće građani da sednu, da odmore, da pročitaju nešto. Oni okolni kafići, lokali, oni će moći verovatno da iskoriste te površine, da zakupe od opštine, ako to bude imalo prilike, kako će to projektant već uraditi, zaista ne znam kako će to izgledati, ali će u svakom slučaju to biti dato građanima na raspolaganje, ne kao sada, ono građani nisu mogli da koriste. Direktor Čistoće pozvao je na saradnju sve građane, da zajedno čuvamo sredinu u kojoj živimo, da ne bacamo smeće po ulicama i kabasti otpad u reke. Također je uputio apel građanima da redovno izmiruju svoje obaveze. Međuopštinska unija poljoprivrednih udruženja u saradnji sa Poljoprivrednom stručnom i savjetodavnom službom organizovala je nabavku sadnica po želji poljoprivrednika. Sadnice su sertifikovane i visoko kvaliteta. U proteklom periodu Unija poljoprivrednih udruženja pobrinula se da grad obezbedi sadnicama za koje zainteresovani poljoprivrednici mogu da se informišu i preuzmu ih upravo kod njih, a nabavke će nastaviti i u narednom periodu. Međuopštinska unija poljoprivrednih udruženja u saradnji sa Poljoprivrednom stručnom i savjetodavnom službom Novog Pazara nastavlja sa svojim aktivnostima nabavkom sadnica po željama poljoprivrednika. U proteklom periodu obezbedili smo više od 60 oko 6000 sadnica drvenastog voća, a što se tiče bobičastog voća, to je preko 30000. I ove godine ćemo to da nastavimo, kasnije će čuti da sve nudimo poljoprivrednicima za ovu godinu. Radi se o sadnicama vrlo kvalitetnim koje su već proverene, koje su već godinima nazad sad i dale rod, znači bit će jabuka, kruška, trešnja, šljiva, kajsija i da ne brojam sve. U ostalom sve drvenasto voće je u ponudi. Ja sam neko ko se bavim voćarstvom dugi niz godina. Našla se neka priča po svi, nema stari sorti. Ja sam pokrenuo tu da ja to proizvodim. Proizveo sam jednu 8 do 9 ti stari sorti jabuka. U pripremi su kruške. Predstavnici Međuopštinske unije poljoprivrednih udruženja ističu da je 23. oktobra ove godine održana edukacija poljoprivrednika na temu sadnje i gajanje oraha na našem području i pozivaju sve zainteresovane poljoprivrednike koji žele da kupe sadnice da to urade do 2. novembra od 9 do 11 časova kako bi zajedničkom kupovinom obezbedili kvalitetnije i sadnice po pristupačnijim cenama. U školi za dizajn tekstila i kože održana je obuka za domare u školama i vrtićima na temu energetska efikasnost. Obuku organizuje Privredna komora Srbije u saradnji sa Njemačkom organizacijom za međunarodnu saradnju GIS.
Treninzima, osim polaznika i predavača, prisustvuju i predstavnici lokalnih samouprava i energetski menadžeri na lokalu, koji su tom prilikom govorili o značaju projekta kao podrške u uvođenju sistema energetskog menadžmenta u Srbiji. Domari škola i vrtića Novog Pazara upoznati su sa osnovnim principima racionalne upotrebe energije u cilju uštede, boljeg kvaliteta uslova boravka u objektima, koji su pre svega namenjeni deci i menjanja svesti o važnosti zaštite životne sredine. Kada je reč o izgradnji kapaciteta, ovaj put smo se usmerili na domare, jer smo njih prepoznali kao važnu kariku u pravcu racionalne upotrebe energije i uštede energije. Uštede energije znači automatski manje račune za jedinice lokalne samouprave, što znači novac koji može da se upotrebi kvalitetnije za neke druge svrhe, znači kvalitetnije uslove boravka i rada i đaka i zaposlenih u školama. Treneri će obraditi teme energetskih svojstava objekata i energetske efikasnosti, racionalne upotrebe energije, mogućnosti uštede na jednostavan način, uslova boravišnog komfora u zatvorenim prostorima, a pored toga će i praktično prikazati rad na mernim instrumentima i sugerisati upotrebu dnevnika potrošnje energije. Nama je jako drago da su osnovne i srednje škole prepoznali interes za rad energetske efikasnosti u svakodnevnoj upotrebi. Postoji, da kažem, tendencija iracionalne potrošnje. Ovim kursom, ovom obukom, polaznici će dobiti certifikate koje se tiču energetske efikasnosti i time poboljšati samu energetsku efikasnost unutar škola i javnih zgrada. Obuku realizuje Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ. Vrijeme u dnevniku rezervisano za najnovija sportska zbivanja. Miljane, pred odbojkašima Novog Pazara, novi izazov. Da, i jedna bogata sportska sreda ispred nas. Trener odbojkaša Novog Pazara Hamza Zatarić kaže da prva utakmica četvrt finala Kupa Srbije protiv Radničkog u Kragujevcu dolazi u nezgodnom trenutku, ali da njegov tim ima obavezu da nastavi borbu za dva preostala domaća trofeja. Uprkos porazima na tri poslednje utakmice u prvenstvu, Zatarić kaže da je stanje bolje nego pre dve sedmice, kada je ekipa ranije nego je planirano ostala bez korektora Aleksandra Blagojevića, što je poremetilo koncepciju. To može da nam da neku sigurnost da u nekim narednim mečima, dok se ne reši pitanje te korektorske pozicije onako za, kao neko trajno rešenje, a i blizu smo toga da rešimo i tu stavku. Siguran sam da možemo da onako budemo konkurentni i da igramo dobru odbojku. On je ocenio da je sutrašnje gostovanje Radničkom teško, ali da je dobro što se u ovoj fazi najmasovnijeg takmičenja igraju dve utakmice. Imamo znači, revanš kod kuće i siguran sam da će svaki poen, svaki set koji osvojimo u našu korist biti onako važan i dati nam neku sigurnost da tom drugom meču kod kuće možemo da izborimo plasman u polufinalu. Meč u Kragujevačkoj sportskoj hali Jezero zakazan je za sutra od 18 sati, a revanš je 29. novembra u Novom Pazaru. Klub malog fudbala Novi Pazar gostuje sutra u 20.30 ekipi RBA iz Valjeva u utakmici 7. kola prve futsal lige. Pazar je u seriji od 3 pobjede u elitnom takmičenju, dok je RBA izgubio 4 od poslednjih 5 utakmica, od toga i oba ovosezonska duela pred svojim navijačima. Posle 6 kola, Novopazarci su četvrtoplasirani na tabeli sa 12 bodova, a RBA je na 9. mestu i ima 6 bodova. Fudbaleri Novog Pazara dočekuju sutra Bečej 1918 u prvoligaškom derbiju Začelja. U domaćem taboru uzdivi su veliku pomoć navijača, a ulaz na tribine je besplatan. 19-godišnji kapiten Plavih Sead Islamović priznaje da je ekipu sustigao umor, ali obećava maksimum na terenu. Ove nedelje smo, mislim koliko smo imali vremena, dobro trenirali. Nadam se da ćemo postići ono što zacrtamo u slučionici, što dogovorimo. U oči 14. kola Bečej 1918 je 12. u prvoj ligi Srbije sa 13 bodova, dok je Novi Pazar predposlednji 15. i ima 5 bodova. Pobeda nam je jako neophodna, ali za to su nam potrebni navijači, podrška sa tribina, da se to znači, pogotovo nama, mlađima. Ova utakmica nam je možda i najbitnija u ovoj polusezoni, tako da pobeda nam je preko potrebno. Zato bih voleo da pozovem kogod je mogućnost sutra dođe,
iako je radni dan, ali voleo bi kogati u mogućnosti da nas podrži. Utakmica na Novopazarskom gradskom stadionu na programu je sutra od 13.30, a ulaz na tribine je besplatan. Učenici osnovne škole Ćamil Sjarić i škole za dizajn tekstila i kože pobednici su gradskih liga u futsalu, koje su tokom prethodne i ove sedmice organizovali Novopazarski sportski savez i Savez za školski sport. Osnovci su danas u Pendiku igrali i polufinala u kojima je Ćamil Sjarić slavio protiv Rifata Burđovića sa 4-0, dok je Stefan Nemanja savladao Halifu Bin Zaid Al Nahjana sa 5-0. U finalu je posle regularnog toka rezultat glasio 1-1, a boljim izvođenjem penala Ćamil Sjarić je odbranio prošlogodišnju titulu, bilo je 3-2. Učenik Stefana Nemanja Mirsad Miraljemović najbolji je strelac i igrač, a Lazar Vučinić iz redova šampiona najbolji golman na turniru. Želim da se zahvalim svim profesorima i nastavnicima koji su dali doprinos i animirali svoju decu da ovo takmičenje bude sigurno do sada najmasovnije i ovako kvalitetno odrađeno. U finalu srednjoškolaca posle 2-2 u regularnom delu susreta škola za dizajn tekstila i kože boljim izvođenjem penala, bilo je 2-0, dobila je tehničku školu. Šerif Mulić i Kadir Hajrović iz tehničke škole najbolji su golman, odnosno strelac, dok je za igrača turnira proglašen Vahid Mehović iz pobedničkog tima. Ove nedjelje u Novom Pazaru bit će smjene sunčanih i oblačnih intervala. Maksimalna temperatura u Novom Pazaru u srijedu oko 25 stepeni. U Novom Pazaru u sredu sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. Duvaće slab do umeren jugoistočni veter, minimalna temperatura od 8 do 16 stepeni, maksimalna dnevna od 20 do 25. Promenljivo oktobarsko vreme može vas svakog časa naterati da posle sunčanog perioda izvučete i stašne kišobran. Ali sutra je nešto drugačije stanje jer će u Novom Pazaru biti sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. Zato odložite kišobrane i uživajte u poslednjih toplim danima za ovu godinu. Kratak pregled vijesti dana i na kraju dnevnika. Visoka sandžačka delegacija završila zvaničnu posjetu Turskoj, gdje je u Istanbulu, u predsjedničkoj rezidenciji, upriličen sastanak na kojem je bilo riječi i o realizaciji zajedničkih projekata i budućoj saradnji. Pravosnažno osuđeni ratni zločinac Vojislav Šešelj iznio niz optužbi i kleveta na račun Rasima Ljajića. Iz SDPS-a odgovaraju da je napad na Ljajića orkestriran i da je plod koalicije Zukorlića i Šešelja. U narednih mjesec dana počeće izgradnja zgrade za izbjeglice u naselju Postenje. Odbojkaši Novog Pazara gostuju Radničkom iz Kragujevca u prvoj četvrtfinalnoj utakmici Kupa Srbije. U Novom Pazaru u srijedu sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. Uvaženi gledalci, pratili ste dnevnik vaše radiotelevizije Novi Pazar. U ime ekipe koja je pripremila i realizovala ovo izdanje dnevnika, hvala za pažnju i povjerenje. Ostanite dalje uz naš program. Najnovije vijesti vas očekuju na našem web portalu, društvenim mrežama i mobilnim aplikacijama vaše radiotelevizije Novi Pazar. Prijetno večer.